Večeras ćemo gledati predstavu Grga Čvarak u režiji Tamare Kučinović. Radi se o predstavi koja je nastala prošle godine, koja se bavi znači tom temom ljubavi, o tome koliko se zapravo trebamo usuditi da radimo neke stvari koje se od nas nekad ne očekuje, ali ipak na kraju zbog nekog višeg cilja odlučimo ih napraviti. Pa publika super zapravo reagira zbog toga što imamo jedan možda malo neklasičan pristup. Čitavu glazbu, odnosno sve zvukove koji se odvijaju u predstavi, proizvodimo mi sami i glazba, zapravo svi songovi nastaju tako da je glumci stvaraju na sceni. Tako da to je jako djeci nekako zanimljivo, onako vidjeti taj nekakav pristup, i super zapravo reagiraju jer je predstava dosta bazirana na ritmu i taj nekakav brzi ritam koji je zapravo nametnut odmah od početka super komunicira s njima, tako da dobro reagiraju, stvarno dobro reagiraju. Pa predstava zapravo može biti za sve, mislim za sve uzraste, namijenjena je od 4 godine pa naviše, ali čak i ako se neki mlađi zateknu, bilo je slučajeva, uživali su u predstavi upravo zbog te neke komunikativnosti koju ta glazba proizvodi sa djecom. Go! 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 Go!